6 golova, 2 penala i novi neuspjeli pokušaj fudbalera Krupe da savladaju Željezničar glavne su karakteristike ovog prvenstvenog susreta. Po domaće sve je krenulo naopako već u 9. minutu kada je poslije Stevanovićevog centaršuta ubi pari pudarcem glavom matirao golmana Fejzića. Isti igrač je u 26. minutu iskoristio smušenost odbrane Krupe i povećao prednost na 2-0 da bi 9 minuta prije odlaska na odmor Aleksić smanjio prednost rivala. Na samom početku drugog poluvremena Zec je uzdrmao stativu. Lopta je potom pogodila u ruku Vukotića, pa je arbitar Živković možda i prestrogo pokazao na penal kojeg je u 1-3 pretvorio Zakarić. U 53. minutu dosljeđen je 11-terac na drugoj strani. Kjosevski je odbranio šut Marjanovića, ali je odbijenu loptu Milanović poslao u mrežu za 2-3. Konačan rezultat postavio je Zakarić u 76. minutu nakon dodavanja ubi paripa i nove greške zadnje linije tima iz Krupe na Vrbasu. Sveli smo igru na jako mali broj grešaka u odbrani i bili jako efikasni. Postigli smo 4 pogotka, a u zadnje dvije prijateljske utakmice nismo postigli gol i to je ono što nas raduje, što nas veseli. Mene raduje kako smo mi igrali i dali smo iz takve igre 2 gola i ponosan sam na ono što su danas momci uradili, ali te greške iz odbrane moramo ispraviti. Narodnog vikenda igra se derbi u Banja Luci između Borca i Krupe, a treneri oba tima najavljaju pobjedu. Nadam se da će to utakmica već protiv Borca pokazati da mi imamo kvalitetu i da možemo konkurisati u takvoj utakmici i osvojiti bodove koji bi nas tom cilju približili. Borimo se za tu Ligu 6 kao i svi ostali. Mislim da imamo kvalitet, ali isto tako ne smiju nam se ponavljati ove stvari koje su se ponavljale danas. U svakom slučaju treba očekivati zanimljivu fudbalsku predstavu na gradskom stadionu. Tim iz Krupe na Vrbasu u prvom dijelu sezone dobio Boraca 2-0, a istim rezultatom slavio je i u meču osmine finala Kupa BiH. Ko će se ovog puta radovati, ostaje da se vidi.